Ženski rukometni klub Pirot juče je započeo pripreme za novu sezonu. Naše rukometašice će se najverovatnije takmičiti u prvoj ligi Istok, ali još postoji mogućnost da sačuvaju status Superbe ligaša. Savez će konačnu odluku doneti sredinom avgusta. Kao što ste rekli, još uvijek ne znamo informacije koji je rang u pitanju, da li je Superbe liga ili prva. Pa sad šta je tu je, znači mi krećemo sa radom, koja god liga bila, sutra je prvi trening na Keju. U klubu žele da se orijentišu na sobstvene snage. Od rukometašica sa strane prvoj prozici prisustvovala je reprezentativka Bugarske Gergana Grozdanova. Zavisi sad od ranga koji ćemo igrati, da li će se neke igračice priključiti radu ili ne. Tu je Gergana, kao što ste rekli, ona je ostala u našem klubu. Jedino je otišla za sada Danijela Kričak i Miljana Đorđević je za sada tu, ali sve zavisi od ranga koji igram. U zavisnosti koju će odluku donesti takmičarska komisija Rukometnog saveza, ako je Super B liga u pitanju, naravno da ćemo kontaktirati još neke igračice, ali i finansijska situacija nije baš najbolja, tako da sve u domenu naših sredstava. U prvoj fazi priprema djevojke će dva puta dnevno trenirati na Keju. Cilj je da se fizički što bolje pripreme za novu sezonu. Ženski rukometni klub Pirot u okviru letnje škole sporta organizuje i školu rukometa. Trenizi su ponedeljkom, sredom i petkom, a sa djevojčicama će raditi dve najiskusnije rukometašice Ivana Ćirić i Ivana Savić.